Crna Gora je ostvarila napredak na putu evroatlantskih integracija, zbog čega u skorije vreme može očekivati poziv za akcioni plan za članstvo, izjavio danas u Podgorici generalni sekretar NATO Jaap de Hoop Scheffer. Izveštava Nebojša Redžić. Dolazak generalnog sekretara NATO u oproštajnu posjetu kruna je višegodišnje uspješne saradnje koju je Crna Gora ostvarila sa Alijansom tokom njegovog mandata, istakao je premijer Đukanović. Želim da kažem da je u toku mandata gospodina Scheffera Crna Gora najprije ostvarila svoje članstvo u partnerstvu za mir, a onda tokom saradnje u tom okviru realizovala 4 veoma značajna programa. Mislim na individualni partnerski plan, na PARP, na IPAP i na intenzivirani dijalog. I uspješna implementacija tih programa nas je dovela, da kažem, na korak do faktički statusa kandidata za punopravno članstvo u NATO-u. Đukanović je podsjetio da je prošle godine u Briselu predao zahtjev za akcioni plan za članstvo u NATO-u, a da su sa posljednjeg samita NATO-a dobijene ohrabrujuće poruke u pogledu članstva u MAP-u. Vjerujem da imamo jednu realnu i zdravu ambiciju da do kraja ove godine budemo dio MAP-a, što će potvrditi jednu veoma dobru dinamiku koju Crna Gora ostvaruje na putu svoje pune euroatlantske integracije. Đukanović je svom gostu ponovio da su ključni državno-politički prioriteti Crne Gore članstvo u NATO-u i Evropskoj uniji. Dokaz jedne takve privrženosti Crne Gore ostvarivanju svojih strateških ciljeva jeste i jedan veoma kvalitetan model interresorne saradnje. Premijer je rekao da je bilo riječi i o regionalnom aspektu i da je zaključeno da bi Crna Gora, onim što je do sada uradila, mogla da bude primjer susjedima i drugim državama u regionu. On je dodao da ima još jedan broj nedovršenih pitanja u kojima je Crna Gora spremna da kvalitetno participira. Generalni sekretar NATO Jaap de Hoop Scheffer istakao je da je evroatlantska orijentacija Crne Gore jedini recept za trajnu stabilnost i mir. Mi smo se osvjedočili u vaše velike uspjehe u implementaciji partnerstva za mir, individualnog partnerskog plana, IPAP-a i sada očekujemo da će Crna Gora dobiti članstvo u akcionom planu. Scheffer je istakao da će učinak Crne Gore biti analiziran i da će odluka biti donesena u što skorije vrijeme. To je odluka koja će biti donijeta od strane Sjevernoatlantskog savjeta pod rukovodstvom mog nasljednika gospodina Rasmussena, ali uvjeravam vas da ću, iako kao outsider, to pratiti sa velikim interesovanjem. Generalni sekretar NATO-a dodao je da nezavršeni poslovi u regionu postoje, ali da je glas Crne Gore uvijek bio glas umjerenosti. Siguran sam da će u periodu koji predstoji podrška za evroatlantske integracije u Crnoj Gori porasti, jer je potrebno da svi Crnogorci podrže tu politiku za koju se zalažu vlada i parlament. Jaap de Hoop Scheffer istakao je da je zadovoljan ostvarenom saradnjom sa Crnom Gorom i da je siguran da će se put njenih integracija vrlo snažno nastaviti. Iz Podgorice za Glas Amerike, Nebojša Redžić.